Pa meni je od srca stvarno drago što sam dijelom ovog velikog 61. Splitskog festivala, prije svega zato što kao glazbenik smatram da je to velika stvar za postići u životu, stati na tu pozornicu, na prokurativama koja je ipak grandiozna sama po sebi, a s druge strane i nekako neki osobni milestone i neka želja koja se ostvarila u mom životu i drago mi da ću doći u Split, iako sam prije evo skoro 2 godine i pobjegao iz Splita, drago mi se vratiti na to sunce, na tu rivu i nekako gušta s tim ljudima i u toj prekrasnoj dalmatinskoj atmosferi, tako da radujem se jer će orkestar popratiti pjesmu koju smo napisali, pjesma se zove Zaboravljeni i možda se na neki način i vraća u ono doba kad je Splitski festival bio veliki orkestralni festival, kad su se radile te neke žive, velike stvari i drago mi da su evo producenti na pjesmi Andreas Bjorkman i Jonas Agdehal, inače švedski producenti, i zajedno sa mnom potpisali tu stvar i napravili ono što ja danas mogu nazvati svojom omiljenom i najdražom pjesmom za koju jedva čekam evo da i šira publika to čuje i osjeti što smo skladali i te note koje smo mi napisali. A toj publici mogu jedino reći 10.7. da se vidimo na prokurativama, pjevat ćemo, uživati i zabaviti se onako kako samo Dalmatinci znaju.